Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ministar policije Nebojša Stefanović saopštio je da su u 4 odvojene policijske akcije uhapšena 2 narkobosa, presečen je najveći lanac krijumčarenja oružja na teritoriji Srbije i Francuske. Uhapšen je i osumnjičen za terorističke napade u Makedoniji. Uhapšeno je više osumnjičenih za krijumčarenje droge, među kojima su jedan od najvećih narkobosova na Balkanu, MT iz Novog Pazara, i MN, jedan od najvećih krijumčara narkotika u Srbiji, rekao je ministar Nebojša Stefanović na konferenciji za novinare. Prilikom pretresa privatne kuće, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su na tavanu pronašli mini laboratoriju za uzgoj marihuane u veštačkim uslovima. Također, policija je pronašla i oduzela kesicu praškaste materije težine 2,4 grama, za koju se sumnja da je heroin, 2 paketića biljne mase sumnjive na marihuanu i pribor za uzimanje droge. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, protiv vlasnika stana biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Srbija će ovu godinu završiti sa deficitom manjim od 65 milijardi dinara, što će biti trećina ukupno predviđenog deficita, rekao je premijer Aleksandar Vučić i dodao da neće biti rebalansa budžeta, već će doći do izmene zakona o budžetu kako bi se isplatila jednokratna davanja prosvetnim radnicima. Poručuje da će se pronaći rešenje za Tanjug. Premijer ne očekuje da će Evropska unija vršiti pritisak na Prištinu zbog blokiranja formiranja zajednice srpskih opština. Radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća uredili su svih 11 grobalja na teritoriji opštine Stara Pazova pred sutrašnje Mitrovske zadušnice. Sutra u Novim Banovcima od 8 do 15 časova za saobraćaj će biti zatvorena ulica Grobljanska, saznali smo u razgovoru sa Jovicom Gagricom, direktorom ovog javnog preduzeća. Na zadušnice se posećuju i uređuju grobovi naših dragih, obavlja se parastos ili pomen, osvećuje se žito, sveštenik prekađuje i preliva vinom grob, pale se sveće za pokoj duša, a ako su nam srodnici sahranjeni daleko i nije moguće otići na groblje, onda se u crkvi služi pomen. U posljednjih godinu dana javno-komunalno preduzeće Čistoća je preko izvršitelja utužilo 27 miliona dinara, a od toga je naplaćeno oko 5 miliona dinara. Naplata dugovanja je na ovaj način mnogo efikasnija, ali direktor ovog preduzeća Jovica Gagrica ističe da su to nepopularne mere i da pre nego što predmet dođe do izvršitelja, Čistoća šalje opomene sugrađanima kako bi im dala mogućnost da izbegnu dodatne troškove. Dug sugrađana za iznošenje smeća ne zastareva do godinu dana, a za pogrebne usluge i pravna lica do 3 godine. Sadašnje dugovanje je 34 miliona dinara, a putem opomena je naplaćeno oko 14,5 miliona. Postoji mogućnost reprograma duga i do 18 rata. Petodnevni raspust koji za đake u Srbiji počinje sutra ne važi za učenike u Vojvodini, jer je kalendar rada škola u Vojvodini više godina nezavisan od kalendara škola u Srbiji, kaže za Radio Televiziju Stara Pazova Milan Predojević, direktor osnovne škole Boško Palkovljević Pinki i predsednik aktiva direktora škola Staropazovačke opštine. Neradni dan biće 11. novembar, kada se obeležava Dan primirja u Prvom svetskom ratu. Predojević je podsjetio da će škola Pinki tradicionalno i ove godine obeležiti Mitrovdan, dan prosvetnih radnika, pozorišnom predstavom koja je posvećena Dositeju Obradoviću, a bit će izvedena u ponedeljak u 15 časova u pozorišnoj sali. Nakon više decenijskog zapostavljanja bare Gajićke u Staroj Pazovi, veliki broj udruženja u saradnji sa lokalnom samoupravom i javnim preduzećima došli su na ideju da se ovaj prostor uredi. Akcija uređenja Gajićke biće obavljena u 3 faze, od kojih prva počinje sutra. Javno-komunalno preduzeće Čistoća uključilo se u sutrašnju akciju i obezbedilo svu neophodnu opremu i pomoć, izjavio je za Radio Televiziju Stara Pazova Saša Tabaković iz ribolovačkog udruženja Eko Ribolov. U ovoj akciji učešće su uzeli turistička organizacija, udruženje Ekosan, ribolovačko udruženje Eko Ribolov i 2 motokluba iz naše opštine. Svi građani koji žele da se uključe u ovu ekološku akciju su dobrodošli. Akcija čišćenja Gajićke počinje od 9 časova ujutru, a bit će održana i u subotu i u nedelju. Vesti sporta.
Odbojkašica Jedinstva i Stare Pazove će sutra u četvrtom kolu Viner Štediša Super Lige igrati protiv Železničara u Lajkovcu. Uoči ovog meča Jedinstvo je peto na tabeli i ima 6 bodova. U četvrtom kolu prve lige odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove će se u Kovinu sastati sa ekipom Bavanište. Posle 3 kola Jedinstvo deli prvo mesto na tabeli sa Mladim Radnikom iz Požarevca sa 9 bodova. Obe utakmice će početi u 19 časova. Sledi vremenska prognoza. Sutra jutro sveže i maglovito, tokom dana pretežno sunčano, duvaće slab vetar promenljivog pravca, minimalna temperatura 4, a najviša dnevna 16 stepeni Celzijusa. U toku noći na oblačenje, u nedelju prepodne i sredinom dana oblačno, ponegde uz veoma retku pojavu slabe kiše. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.